Dobro veče, Bijelo polje. Dobro veče, uvaženi gosti. Imam izuzetno zadovoljstvo da vam se predstavim kao rođena Bijelopoljka, kao majka, kao ljekarka, kao predstavnica Ženske alijanse Demokratske partije socijalista Bijelopolje. Mi žene ćemo političkom zrelošću i ženskom energijom pospješiti da naša pobjeda, pobjeda naše partije ovih dana bude još kristalnija. Naša lista je naš kvalitet, naša prednost. Zato u nedelju 25. maja zaokružimo broj 6. Zrelo naprijed za evropsko Bijelo polje.